zahvaljujem se što smo se okupili danas ovdje u našoj prelepoj hali sportova, koja je izgrađena pre više od 5 decenija. Danas je lep dan za nas zato što smo napokon, poslije toliko godina, uspeli da ostvarimo i završimo projekat klimatizacije naše hale sportova i da u budućnosti možemo da organizujemo i velika i evropska i svetska takmičenja u našem gradu. To do sada nismo bili u mogućnosti, ali ovom prilikom bi se zahvalio prvenstveno predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, na čiju inicijativu su i odobrena sredstva od strane vlade u visini od 20 miliona dinara. Grad je učestvovao sa 4 miliona dinara. Također bih pomenuo i našeg proslavljenog asa, olimpijskog pobednika, gospodina Štefaneka, koji je također učestvovao u ovom našem zajedničkom projektu i sa njim ćemo i u budućnosti dobro se razvijati koliko je nama na čast i svima Subotičanima da je gospodin Štefanek i predsjednik Sportskog saveza Srbije. Kao što vidite, gradska uprava, odnosno lokalna samouprava, na čijem sam čelu, pokušava da sve što obeća i uradi. Pored reflektora na gradskom stadionu, zatim novog balona u Dudovoj šumi, danas imamo i završen projekat klimatizacije. Ove godine, tokom leta, očekujemo i završetak atletske staze, renoviranje kompletnu novu atletsku stazu na gradskom stadionu. Također i u narednom periodu pokušat ćemo da sve ono što godinama muči Subotičane i ovaj sportski deo naše zajednice rešimo na jedan adekvatan način i na koji ćemo svi biti ponosni. Mi smo projektovali i odstupili od prvobitne koncepcije klimatizacije hale, tako što smo kao zvanični zastupnik i uvoznik renoviranog svetskog proizvođača Nidee ugradili umjesto predviđenih čilera, ugradili smo toplotne pumpe, tako da je ovo izvedeno rešenje će omogućiti hlađenje u letnjem režimu rada tokom letnjih meseci i grejanje tokom prelaznih perioda u proleće i u jesen. Ugrađene su dve toplotne Nidee pumpe, velika klima komora Lindab od 60.000 kubnih metara na sat, koja će omogućiti, da kažemo, hlađenje tribina, kao što vidite iza mene, velikog terena, tribina malog terena ili, da kažemo, u istovremenom radu i oba objekta. Ugrađeno je 8.000 kilograma limenih kanala sa distributivnim elementima i 5.000 kilograma čeličnih nosača, što je sve, da kažemo, iziskivalo veliki napor nas kao glavnog izvođača i naših kooperanata, prvenstveno iz Subotice. S obzirom da su u pitanju toplotne pumpe vazduh-vazduh, da li možete da kažete o kojoj uštedi se može govoriti u tim prelaznim periodima kada je grejanje u pitanju? Nismo radili kalkulaciju, da kažemo, u novčanom iznosu, ali, da kažemo, pošto ne znamo kakva je situacija sa toplanom koje je snabdevač toplotnom energijom ovde sportskog objekta, ali, da kažemo, naše iskustva govore da će troškovi grejanja biti bar 50% niši. Dakle, kao što su moji prethodnici rekli, stvorili smo sada preduslove da budemo domaćini velikih evropskih i svetskih takmičenja. Ono što jeste u najavi je da ćemo, koliko već naredne godine, biti domaćini kadetskog evropskog prvenstva u rovanju. To je prva manifestacija koja se najavljuje za narednu godinu. U pregovorima smo sa Odbojkaškim savezom Srbije da budemo takođe domaćini nekih kvalifikacija ili Evrolige, kao što smo to bili u proteklom periodu. U svakom slučaju kontaktili smo sa svim savezima i ovo je, pored naših hotelskih kapaciteta koje kao grad imamo, zasigurno nešto što će nas preporučiti da budemo domaćini velikih takmičenja. I ono što je gradonačelnik rekao, veoma brzo ćemo se videti i oko atletske staze i nemojte zaboraviti da ćemo nakon ovoga učiniti sve da do prvomajskog uranka završimo renoviranje sportskih terena na obali Palićkog jezera koji su dugo godina devastirani. U imovinsko-pravnom smislu uspeli smo da ih vratimo u vlasništvo grada, u toku je njihovo uređenje. Sa tim radovima smo već počeli krajem prošle godine, sada zbog vremenskih prilika smo te radove zaustavili. Sa prvim lepim danima ćemo krenuti da realizujemo taj projekat do kraja i mislim da ćemo do prvomajskog uranka imati zadovoljstvo da vas pozovemo i da ćemo te terene predati na upotrebu subotičkim sportistima. Hvala. Hvala vam lepo.